proteklog vikenda obeležen je početak izgradnje železničke obilaznice oko Niša, koja će biti duga 22 km, a koja je deo projekta modernizacije i rekonstrukcije pruge Niš-Dimitrovgrad na trasi železničkog koridora 10. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić tom prilikom je obišao pripremne radove zajedno sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji, Emanuelom Žiofram, ministrom građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goranom Vesićem, generalnom direktorkom infrastrukture železnice Srbije Jelenom Tanasković i predstavnicima gradske vlasti u Nišu. Predsednik vlade Republike Srbije Miloš Vučević prisustvovao je u Bratuncu obeležavanju u stradanju 3267 Srba u Srednjem Podrinju i Birču tokom 1992. i 1993. godine. Vučević je tom prilikom poručio da je poštovanje međunarodnog prava osnov napretka čitavog Balkana, ali da će srpski narod pamtiti svoje žrtve i da neće da se libi da njihove ubice nazove pravim imenom. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nemanja Starović i predsednik odbora za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova Srbije u ime vlade Republike Srbije juče je odao počast i položio venac na ceremoniji 82. godišnjice od bitke na Kozari, koju zajednički obeležavaju vlada Republike Srbije i vlada Republike Srpske. Ministar je naveo da je ukupna stradanja civilnog stanovništva tokom Drugog svetskog rata na Kozari iznose preko 40.000 Srba, a da je među njima 12.000 dece ispod 15 godina starosti. Juče je 7. jul obeležen u Velikoj Plani polaganje venaca na spomen obeležju u gradskom parku. Nakon toga je održana centralna svečanost u Markovačkoj aliji. U Markovačkoj aliji se tradicionalno okupljaju predstavnici opština Velika Plana, Smederevska Palanka i Rača. Počele su nove obrazovne kampanje u ponašanju u tunelu da bi se ljudima ukazalo na to kako mogu da izbjegnu nepredviđene situacije u tunelu i sačuvaju svoje živote i živote drugih učesnika u saobraćaju. Reč je o kampanjama javnog preduzeća Putevi Srbije bezbrojno kroz tunel i u tunelu nismo sami. Srbija ima 11.000 tunela ukupne dužine 32,56 km, od čega je na autoputevima 17 tunela ukupne dužine 22,5 km. Počela kampanja Vozi odmoran, usmerena na domaće i tranzitne putnike sa ciljem smanjenja broja saobraćajnih nezgoda koje nastaju usled umora. Vršilac dužnosti direktora Agencije za bezbednost saobraćaja Branko Stamatović istakao je da je glavna poruka kampanje da vozači na svaka dva sata prave pauzu u trajanju od najmanje 15 minuta, kao i da se pripreme za put. Crveni krst Velike Plane ove nedelje organizuje redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti u četvrtak 11. jula. Autobus dobrovoljnog davanja krvi biće u gradskom parku od 10 do 16 časova. Danas sunčano i veoma toplo, do 37 stepeni. Meteorolozi ovih dana najavljuju da od sledeće sedmice ulazimo u najtopliji deo leta. Jak i dugotrajan toplotni talas uslovit će maksimalne temperature do utorka od 32 do 37 stepeni, a od srede do kraja sedmice od 35 do 40 stepeni Celzijusa, uz tropske noći tokom kojih temperatura ne pada ispod 20 stepeni.